Andalusam. Dobro. Nakon ovoga dolazi na vjerojatno ste čuli to, vjerojatno ste to učili na početku kad ste izučavali Mustalah hadis, takozvani propis pisanja hadisa. Do početka nastalo lagano razilaženje. Propis pisanja hadisa kad znači za vrijeme poslanika sam selam i nakon njegove smrti. Bilo je određeno razilaženje kod toga oko pisanja hadisa. O čemu se radi? Znači, razilazi se selef umeta od ashaba i tabijina oko propisa zapisivanja hadisa. Ne može se nađe jednako propisa, što više zašto. Pa skupina učenjaka smatra, Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Mesud, Zaid ibn Thabit, smatraju da je mekruh zapisivati hadisa bilo. Dobro, šta će ratno nije zapisivati? Pamtili hadisa, nisi pisali. Ko je prvi koji je zabilježio počeo pisati hadisa? Sjećaš se? Koga je Omer ibn Blazi zadužio da tu nauku... Yes. Ibn Šihab Zuhri. Znači, on je brdo, on je stijena ovog umeta po pitanju hadisa. Od njega je počelo sakupljanje, on je jedan najjači ravija umetu. Većina hadisa je prenešeno preko njega. Mimo ashaba i stari tabina, znači govorimo o Zuhriju. Imam Zuhrija, znači njega je zadužio Omer ibn Abdulaziz i bio je poznat po tome i on je se potrudio, hodao po mjestima, po sredinama, od Hidžaza, od Šama, od Iraka, hodao po tim mjestima i čak i išao i u Egipat da sakupi, sabere hadise koji su bili rasprostranjeni, koji su se proširili. Zašto tad počelo? Zato su već počelo se širiti tada izmišljeni hadis. Već je počelo kako koja skupina se pojavljivala, firka, skupina, sekta, imali su svoje određene hadise od Šija, Haridžija i ostali. Uglavnom, znači, za vrijeme ashaba, znači ova tri ashaba su bila nastavila da je mekruh pisati hadise. Dok drugi ashabi su poput Abdullah ibn Amra, Enes ibn Malika, Omer ibn Abdulaziza od tabiina i većina ashaba bilo nastavio da je dozvoljeno pisati hadise. Otkud to razilaženje? Razilaženje je došlo, vi ćemo poslije, zbog toga što je došla zabrana od poslanika sam da se pišu hadise. Ovo bilo u početku. Poslije, nakon toga, ižma učenjaka je bilo na tom da je dozvolo, odnosno da je potrebno da se pišu hadise. I naravno, za nama su prešeni hadise, znači kako su preneseni. Znači, to razilaženje je svedeno na minimum, odnosno da se ne bi izgubio, da ne bi nešto nestalo od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a u osnovi se u početku pamtilo, znači nema razloga što ga treba pamtiti, nego ovdje je bilo pitanje pisanja. Vidjet ćemo razlog zašto. Poslije, naravno, iđma učenjaka na tome da treba pisati, samo različno kod toga da li kome je kad mustehav, kome je vađib, kome je u osnovi dozvoljeno da se zapisuju i pišu hadis. Razlog razilaženja je šta? Zato što imamo, znači, hadise u kojima je došlo, kao što hadis koji bilježi muslimu svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la tektubu anni šeja illa l-Qur'an. Ne pišite od mene ništa osim Kur'ana. Poslanik sallallahu rekao. Kaže, omen ketebe anni šejen gajre Kur'an feljem huhu. Ko neko od vas nešto da piše mimo Kur'ana, neka to izbriši. Znači, u početku došla zabrana. I tako učenjaci to tumače, da je stvar bilo u početku. Da se ne piše ništa mimo Korana. Hadis vjerodostojan, bilježi ga muslim u svome sahihu. A onda imamo s druge strane hadis koji ukazuje na dozvolu. I to, zato je došlo to razilaženje. Koji hadis? Hadis mutefekun alejhi, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao uktubu li ebi šahin. Pišite ebu šahu to i to. Jednom od ashaba, napiše tu i tu stvar. Pa je naredio poslanik sa šta se zapiše. Neke stvari koje su vezane za propise. I ima i drugi hadisa iz koji se razumije da je dozvolio, poslanik sa znači dozvolio Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr ibn Asu, radijallahu anhuma, dozvolio da se piše hadisa i on je imao zbirku hadisa. I on je čuvao kod sebe, imao zbirku hadisa. I ima i zanimljiv riječ, pa je jedno od Ebu Hurere vezano za Abdullah ibn Amra. Je Ebu Hurere tvrdio da Abdullah ibn Amr ima više pozdanije, ima bolje zato što kaže on pisao. Ebu Hurere nije pisao hadise, nego samo prenosio. Možete misliti na koji hifz imao Ebu Hurere, znači ako je mogao 5000 hadisa onako u različitim stvarima, okolnostima da prenese.
Naravno, od bereketa dove poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovog stalnog druženja i bivanju prisutnog Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govorimo o toj temi kad smo govorili o Buhariju u knjizi Kitabu Tevhid, kad smo imali komentar. Uglavnom, znači, razlog razilaženja zbog ova dva hadisa. U jednom hadisu došlo da je rekao pišite, da zabilježi se tekst hadisa, propise, a u drugom došla zabrana. I onda su učenjaci, naravno, ovaj, spoj između toga, kako se spoji ovdje ovaj propis po pitanju zapisivanja hadisa, između zabrane i dozvole, da je do stvari rješenje ovdje skupina učenjaka kaže, kaže da je dozvola pisanja, došla onda kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je već mislio da može biti problem ako se počne zaboravljati, zapostavljati hadis koji on govorio. A da je stvari zabrana došla i govorena onom ko, to je prvo mišljenje, za koga se bojao da će zaboraviti taj hadis. Pa ono za koga je, kome je govorio, mislio da će zaboraviti, rekao zapiši. A ono za koga je znao da će zapamtiti, nije mu rekao da piši. Na takav, to je jedno tumačenje. U stvari, ispravnije ovo drugo mišljenje učenjaka koji kaže u stvari da je zabrana bila u stvari iz početka da se ne bi pomiješalo sa Kur'anom. I to je većina učenjaka na tom stavu. Zabrana pisanja hadisa u početku je bila zbog toga da se ne pomiješa pisanje riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa tekstom Kur'ana. Da se zna, znači tačno odvojeno šta je Kur'an, a da zna šta je hadis. Da se ne bi tu pomiješalo. Ako neko, to nije jasno, kako se to pomiješa, pa vi znate šta je Talmud, židovski, znate šta je? Šta u njemu ima? Šta imaš u Talmudu? Naravno, što neće da ovo, a? Imate Tevrat, sa čime? Sa komentarom. I gdje je pomiješan, i sviše ne zna šta je šta. Šta je izvorno, šta su to riječi koje su došle s nebesa kao objava, a šta je tumači od kog tumači, od vjerovjesnika ili od ovog donog, od Musa alejhiselam, znači šta je od njega, šta je došlo u objavi. Znači to je klasičan primjer, ako što kaže kako se može, tako se može izmiješati, da više ne znaš koga tumači tu stvari. Šta je hadis, a šta je Kur'an, šta su riječi Allaha, šta su riječi vjerovjesnika. Dobro. Uglavnom, znači ovaj stav ovdje, znači da je najbliže do početku, znači došla zabrana zbog toga da bi se, znači ne bi pomiješao hadis sa Kur'anom, pa kad se ustabililo to pisanje Kur'ana, kad se već znali pisari Kur'ana, koji su sami pisali Kur'an, jedan od njih je bio i Muavija radijallahu anhu, pisari Kur'ana koji se znali su da oni pišu Kur'an, ovi drugi ashabi koji nisu pisali Kur'an, mada su neki pisali, mimo njih, neki su bili pisali, poput koga? Ko je pisao Kur'an? Od poznatih ravija, hadisa. Ebu Hureyre, recimo, Ebu Hureyre je pisao, Abdullah i Mesud su pisali Kur'an. Abdullah i Mesud imao poznat, imao, znači, pisao po jednom kirajetu, zapisivao Kur'an. Abdullah i Mesud je svakako i prenosio hadise. Pa nije htio da spali svoju nusku kada je Osman radijallahu anhu onaj naredio da se prepišu 6 primjera kada je pošalje sve krajeve islamskog svijeta, zapale svi ostali primjerci, ostali kirajeta. Jer zadnji kirajet koji je zapisan bio na kurešijskom dijalektu. A u stvari, jel, i onda je bio cilj time sa tim kurešijskog dijalekta da se zadrži i da se sačuva 7 harfova na koje je objavljen Kur'an. To je po jednom tumačenju, na 7 harfova. A da su ostalo zbog razilaženja koja su bila, se zapali ostali musafir. Bilo veliko razilaženje, pojavilo se. Ovo je čuo na ovom harfu, ovo na ovom harfu. Pored veliko razilaženje, šta je, kakva je razlika u harfovima. Kur'an je, znači, po izmavuću njako objena 7 harfova. Hadis mu tefeku na lihi. Mu te vatri predaj došla. Šta znači 7 harfova? To je toliko razilaženje da na kraju ne možeš duži da kontaš šta to znači 7 harfova. Uglavnom, pa je objavljeno u tih 6 primjera, kad 6 mushafa je poslata, a naređeno ostalo se zapali. Abdullah Mesud nije htio da zapali. Kao neću da zapišem, ja zapisivu, ja ću od poslanika, sam ja zapisao, ja da zapalim. I to je dokazivo sa kuranskim ajetom. Ja nas je gulu, kuranski, o ljudi. Gulul znači skrivanje ratnog plijena. I u nastavku ajeta, da onaj koji sakrije, doće s tim na sunje dana. Sakrijte, kaže, ovo što ima, doćete s tim na sunje dana. On htio malo prenesen, znači, kao, sakriješ Kur'an, koji smo zapisali, Allahov poslanik, ja zapisao, vama prenio, sakrijte, to doće na sunje dana, doće s hajrom, znači, on se sakrio. U prenesenom značenju to spominjao. Naravno, nisu ostali složili sa njim, da takav njegov postupak. On je bio ljubomoran zbog toga što mora da se spali to što on pisao, ja. I nije htio da spali. I to je umrlo, naravno, sa njim. Dobro. Andalusam. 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 Andalusam.